A primjeri, braćo i sestre, najbolji primjeri ovog pravila, kako radiš, tako će se vratiti, jesu ko? Allahovi poslanici. To je za nas pouka, inspiracija najveća do naše smrti. A najbolji primjer dobročinstva je između poslanika i od svih ljudi jeste posljednji Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kako bi nazvali potka ili odjeća koja je satkana od 30 slova kod nas, nemoguće je da ona opiše biografiju Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kad bi se svi stručnjaci sastali, književnici, pjesnici i tako dalje, da pišu o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i o njegovim iskušenjima, braćo i sestre, za ummet, za vjeru, ne bi mogli to opisati. Dakle, on je primjer i simbol svih mogućih iskušenja. Simbol jetimstva, ostoje siroče, neimaštine, teških iskušenja, gladi, protjerivanja, ranjavanja, straha. Dakle, sve ono što jedan čovjek može smrti najbližih, posebno njegove djece, njegove žene, i muške i ženske djece, sve je pomrlo prije njega. Osim njegove ćerke Fatime radijallahu ta'ala. Dakle, kad vjernik ima neko iskušenje, sjeti se poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on ima najveća iskušenja. I on je simbol nama u svakom pogledu, pa i u pogledu tih iskušenja. Međutim, Allah dželle šanuhu mu je dao da izabere riznice i dunjaluka i ahireta. Ali on je rekao, ne, ja gospodaru biram radije da budem jedan dan sit, jedan dan gladan. Jedan put je došla jedna ensarika kod Aiše radijallahu ta'ala anha i vidjela na čemu oni spavaju, vidjela hasuru na kojoj spavaju. Pa kaže, je li ovo vaša posteljina? Ka jeste. I ona je postidjela se, bilo je žao i otišla je donijela vunenu posteljinu. Kada je poslanik sallallahu došao u kuću kod Aiše i kaže, šta je ovo? Pa je ovo donijela jedna ensarika. A Aiše se svidjela ta posteljina. Poslanik sallallahu je 3 puta je morao reći, Aiša, odnesi to. Pa je onda ona ustala i odjela i kaže, 3. put poslanik sallallahu kad je rekao, Aiša, vratio je to, tako mi Allaha da hoću, Allah bi mi brda od zlata pretvorio. Allah bi mi brda u zlato pretvorio. A toliko iskušenja imao. Međutim, zvali su ga, ne samo iskušenja zvali su ga, govorili su da je epileptičar. Govorili su da je lažov, govorili su da je sihirbaz, govorili su mu da je ekter, pošto je ostao bez muške djece, bez muških potomaka. Pa je Allah objavio, inna a'tajnaka al-kawthar. Oni su govorili da je on ekter, da je repa bez korijena. Ali Allah objavio, inna a'tajnaka al-kawthar. Mi smo ti najveće dobro dali, Muhammede. Koji je to najveće dobro? To je izvor ili haud poslaniku sallallahu alejhi ve sellem na sudnjem danu, na kojem će on dočekivati svoje sljedbenike. Molimo Allaha da budemo mi među onima koje će on dočekati i napojiti s tog izvora, da poslije toga više nikada ne ožedni. To je najveća blagodat. Jer mu Allah dželle šanuhu vratio 1000 puta više u odnosu na njegova iskušenja koje je imao. Ja šte, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ja sam prvi čovjek koji će pokucati na kapiju džennetsku. U drugoj predaji koji bilježi Imam Mađe, Tirmizi i ostali, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ja sam najveći gospodin od Ademovog potomstva. To nije hvala. U mojoj ruci će biti zastava hamda na sudnjem danu, kaže, to nije hvala. Svi poslanici će biti pod tom zastavom, to nije hvala. Svi Allahovi poslanici će biti pod zastavom Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem na sudnjem danu. Ali to nije hvala, to je istina, to je nagrada koju mi Allah šanuhu dao zbog onoga što je on istrpio za svoj ummet. Na mirađu mogao je da bira, kažu islamski učenjaci u predajama stoji, mogao je da bira da odmah odatle s nebesa ide u džennet, da nema više nikakve muke ni tegobe. Allah mu kaže, biraj poslaniče, hoćeš odmah u džennet ili da se vratiš na dunjaluk. Šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, gospodaru, vrati me na dunjaluk da pozivam ljude. Da pozivam ljude, pored tih silnih iskušenja, i brinuo se za svoj ummet. Umro plačući za svojim ummetom. Dakle, toliko iskušenja, ali nagrada je sukladna djelu. Također, braćo i sestre, Ibrahim a.s., otac tevhida ili šejh, kako ga je šejh poslanika, kako ga je zvao Resul sallallahu alejhi ve sellem, jer kaže, kad sam bio na mirađu, vidio sam našega šejha Ibrahima. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio čak njemu najsličniji po izgledu. I po izgledu je bio njoj sličniji.
Kaže Abdullah ibn Abbas, niko nije upotpunio vjeru i za nju se žrtvovao kao Ibrahim a.s. I divna je ova izreka Abdullah ibn Abbasa. Kaže, Ibrahim a.s. je tijelo dao vatri. Bio je bačen u vatru iz katapulta. Hranu je dao gostima, sav svoj imetak. Onaj ko hoće, ko voli da ugošćava goste, ko voli da oponaša sunnet Ibrahima a.s. Neka radi što je radio Ibrahim a.s. Šta je on radio? Nijedan dan nije prošao kod njega da nije bio gost. Musafir. Ako ne bi bilo musafira, ako ne bi naišao pored njegove kuće, on bi se penjao na obližnji brežuljak da vidi ide li kakva karavana ili pojedinac, pa da ga zaustavi, da ga svrati, da ga ugosti. Svakome je, i jednom čovjeku i grupi, klao šta? Tele. Ne janje, ni kokoš, nego tele. Svakom. Dakle, tijelo je, svoj imetak je dao gostima, dijete je svoje vlastito, svog sina Ismaila, bio je spreman da žrtvuje ima Allaha, samo je srce ostavio za Allaha. U srcu nije bilo ništa osim tevhida, osim čiste vjere i pokornosti gospodaru svjetova. Čak kada je bačen u vatru, kada mu je došao melek Džibril, da mu ponudi svoju pomoć, kaže Ibrahim a.s. ne nudi mi ono što nije u tvojoj ruci. Ako te Allah poslao da mi pomogneš, ja prihvatam. Ako je od tebe, ja ne prihvatam. Ne može ti pomoći. Samo Allah što može pomoći. I pogledajte dobročinstva. Šta je sve pretrpio Ibrahim a.s. Kakva je nagrada? Vječni spomen. Danas se, braćo i sestre, svi otimaju za Ibrahima. Židovi kažu Ibrahim je naš. Kršćani kažu Ibrahim je naš. Muslimani kažu Ibrahim, čak mušrici. On je odrastao ovdje, on je sagradio Kaabu. Mušrici su govorili tada u to vrijeme Muhammedu s.a.v. on je naš. Ibrahim je naš. Što se za Hitlera niko ne otima? Što se za Mubareka niko ne otima? Za Sadama Huseina? Niko. Svi kažu nije naš. Nije naš. A Ibrahim je naš. Ibrahim je naš. Jer to je simbol dobročinstva.